krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva prije nekoliko dana produžio je naredbe koje su prethodno bile na snazi za dodatnih 14 dana. Podsjećamo, naredbama koje se primjenjuju od 30. januara 2021. godine, produžena je odredba kojom se nalaže poslovnim subjektima da reorganiziraju rad zaposlenih na mjestima gdje nije moguće ispoštovati fizičku distancu od 2 metra među uposlenicima. Produžena je i odredba kojom se ograničava kretanje stanovništva u vremenu od 23 sata uvečer do 5 sati ujutro, kao i obavezno nošenje zaštitne maske i okupljanje do 30 ljudi u zatvorenom i otvorenom javnom prostoru. Krizni štab Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona upoznao se sa produženjem naredbi koji se odnose i na Tuzlanski kanton. Napravljen je i zaključak o organizovanju praktične nastave za studente medicinskog fakulteta i učenike srednje medicinske škole u Tuzlanskom kantonu. Prihvaćene su mjere koje je donio na svom ranijem sastanku krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva. U onom znači opsegu, odnosno onom obliku kako su donesene i na nivou federacije. To je bila jedna od tačaka, a u drugoj tački se donio zaključak o otpočinjanju praktične nastave za studente medicinskog fakulteta i srodnih fakulteta na zdravstvenim ustanovama na teritoriji kantona, znači dakle na UKC-u Tuzla, Domu zdravlja Tuzla i Zavod za javno zdravstvo, kao i otpočinjanju praktične nastave za učenike srednjih medicinskih škola na pomenutim ustanovama. Praktična nastava studenata medicinskog fakulteta i učenika medicinske škole u Tuzlanskom kantonu može biti organizovana, ali u skladu sa epidemiološkom situacijom u datom momentu. Ukoliko dođe do pogoršanja epidemiološke situacije, mogu se donijeti i drugačije odluke. Naravno da se nastava mora organizirati u skladu sa odgovarajućim propisima, odnosno u odgovarajućim grupama učenika ili studenata uz nošenje odgovarajuće zaštitne opreme koja je potrebna i uz izuzetke određenih znači djelatnosti, odnosno grana, gdje još uvijek nema uvjeta za otpočinjanje izvođenja praktične nastave, kao što su porođajni odjeli, zarazna klinika, klinika za plućne bolesti. Izuzetak su jedino studenti 6. godine Medicinskog fakulteta u Tuzli, čija praktična nastava se ni u jednom trenutku neće prekidati. Sve navedene informacije bit će precizirane u pismenoj odluci Kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona, koja će biti napisana u narednim danima.